Poštovani gledalci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Pirotske hronike na dlanu. Između ostalog, danas su raspisani parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. Ono što je svakako primetno jeste sve veće učešće žena na republičkim i lokalnim listama. Prezentacije javnih poziva i konkursa koje je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje biće održana u Pirotu u petak u 12 sati u sali Skupštine grada. A predstava Strah, jedna topla ljudska priča počinje večeras u Pirotskom narodnom pozorištu od 19 sati i 30 minuta. Ostanite sa nama, ovo su samo neke od tema o kojima govorimo večeras. Na početku hronike svakako gledamo vesti koje su obeležile ovaj dan. Raspisani parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori za 26. april. Škola Mladost od Tigar Tajersa dobila digitalni logopedski set. Prvo mesto za plesni klub Svon na regionalnom takmičenju u Nišu. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. Tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Građane Srbije 26. aprila očekuju parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je raspisao redovne parlamentarne izbore, dok je predsednica Skupštine Srbije Maja Gojković raspisala redovne lokalne izbore. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić raspisao je redovne parlamentarne izbore koji će se održati 26. aprila. Vučić je tom prilikom rekao da su izbori važan čin za našu zemlju jer se na njima građani opredeljuju kako će da žive. Svim učesnicima želim uspeh, želim pre svega da tog dana, ali i u čitavoj kampanji koja će biti duga, bude demokratska atmosfera, da se politički protivnici poštuju, da izlaze sa različitim stavovima, argumentacijama, da kampanja bude borbena ali mirna i da ljudi mogu da donesu najbolji sud o politici koja je prethodila, ali i o politici koja treba da doprinese boljoj budućnosti za naše građane. Izbori su važan čin za našu zemlju, zato što se na izborima ljudi uvek opredeljuju za to kakav život žele da žive. Izbori su i velika odgovornost, ne samo za političke stranke, i grupe ljudi i grupe građana koje na njim učestvuju. Izbori su od presudnog značaja za svakog građanina. Zato molim ljude da uzmu učešće na izborima, da pokažu i ozbiljnost i odgovornost prema svojoj zemlji, uveren da će na najbolji način izabrati put i za sebe, i za svoje porodice, ali pre svega za našu lepu Srbiju. Predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor juče je raspisao redovne pokrajinske izbore. Građani Srbije 26. aprila biraće i odbornike gradskih i opštinskih skupština. Redovne lokalne izbore raspisala je predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković. Rokovi za sprovođenje izbornih radnje počinju da teku od dana stupanja na snagu ove potpisane odluke i izbore za odbornike skupština gradova i opština sprovodiće organi za sprovođenje izbora na osnovu odredaba zakona o lokalnim izborima. Ova odluka o raspisivanju izbora stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. Pravo glasa na predstojećim parlamentarnim, pokrajinskim i lokalnim izborima ima 6,8 miliona građana koliko ih je upisano u jedinstveni birački spisak. Od tog broja 4,8 miliona upisanih birača živi u Srbiji. Prema posljednjim podacima u Pirotu, pravo glasa ima više od 47.000 birača.
Osim smanjenja cenzusa, novina na predstojećim izborima je i veće učešće žena na republičkim i lokalnim listama. Narodni poslanici pre nešto manje od mesec dana izglasali su izmene i dopune Zakona o izboru narodnih poslanika i Zakona o lokalnim izborima. Osim smanjenja cenzusa sa dosadašnjih 5% na 3% i konkretnijih pravila za učešće stranaka nacionalnih manjina, novina je i povećanje kvote za učešće žena. Na listama za lokalne i republičke izbore žene će biti zastupljene 40% umesto dosadašnjih 30%. Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić kaže da zakonski minimum podrazumeva da na listama među svakih 5 kandidata budu 2 žene. Što je u ovom trenutku izuzetno dobra stvar za nas jer smo se borile i verujem da smo se izborile donekle i za tu poziciju rodne ravnopravnosti s obzirom da je 21. vek, nema muških i ženskih poslova, žene su se dokazale i pokazale da mogu da budu i na odgovornim funkcijama. Sistem izbornih kvota ima za cilj veće učešće žena u predstavničkim telima i u donošenju političkih odluka. Mislim da im je mnogo teže u toj, da kažem, političkoj hijerarhiji, ali svakako mogu da daju pun svoj doprinos menjanju ovog društva, razvoju demokratije, da se i glas žena jače čuje, mislim da ima potencijala za to. Ukoliko republička ili lokalna lista ne ispunjava uslov propisanih kvota za žene i na vreme ne otkloni nedostatke, izborna komisija odbiće proglašenje izborne liste. Stranke mogu na listama imati i veći procenat žena od zakonskog minimuma. Naša lista puna, imamo 56 kandidata za odbornike, od toga zakonski onoliko zastupljenih žena koliko je potrebno, s tim da smo i na prošlim izborima imali i više žena nego što je zakonom predviđeno na listi. Uglavnom je broj žena na izbornim listama na nivou zakonskog minimuma, ali ukoliko neka od njih izgubi mandat ili se povuče sa funkcije, ne zamenjuje žena, već naredni kandidat sa izborne liste. Zakonski minimum ili kvote o učešću žena u politici treba da obezbede ravnomernu zastupljenost polova i dovedu do potpune ravnopravnosti 50% prema 50%. Pirotski upravni okrug danas ima 28 inspektora, nekada je imao 60. Prema najavama, uskoro ih očekuju nova zapošljavanja. Ovo je samo jedna od tema o kojoj je govorila načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić, a sa njom je razgovarala koleginica Biljana Marinkov. Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić je nedavno počela da kažemo da ovu funkciju obavlja u svom drugom mandatu prema odluci Vlade Republike Srbije. Mi ćemo kratko, bez obzira što smo juče pomenuli, kratko ćete nam reći da bismo nastavili razgovor kakav je plan i program s obzirom da vi nije vam nešto novo i praktično nastavljate da radite ovaj posao. Naravno, ovog drugog puta prvo da poželim dobro jutro svim vašim gledocima, a ovaj drugi put je naravno mnogo lakši i ustaljena dinamika, ustaljeni poslovi, nastavlja se posao, sve ono što je započeto realizovaće se u toku godine, a naravno i tu su planovi i za ovaj mandat koji će u hodu naravno da se rešavaju i da se i dešavaju stvari koje su neophodne za ceo Pirotski upravni okrug. Baš tako kao što ste i pomenuli juče, spona između sve tri opštine i grada Pirota jeste Pirotski upravni okrug. S te strane ono što nam uvek privuče pažnju jesu inspekcijske službe. Šta je aktualno kada je reč o ovim službama? Inspekcijske službe rade naravno po novom zakonu o inspekcijskom nadzoru. Oni su tu i neko ko vrši kontrolu i dostupan je svom građanstvu i kao savetodavac. Mi nastavljamo sa redovnim izveštavanjem, obavljaće se kvartalno kao i u prethodnom mandatu, znači svaka 3 meseca ćemo se oglašavati ka medijima o radu republičkih inspekcijskih službi. Naravno, mi smo kao eksponent vlade na teritoriji okruga u stalnoj vezi sa koordinacionom vladinom komisijom, gde su predstavnici svih resornih ministarstava koji odlučuju i prave neke
neke planove o prijemu i upošljavanju novih inspektora, s obzirom da je nama starosna granica inspektora preko 55 godina. Oni jesu svi radno sposobni, međutim potrebno je kao i u svakom poslu vršiti podmlađivanje kadra, tako da imamo najavu da će u narednom trogodišnjem periodu, takav je plan Koordinacione komisije Vlade Republike Srbije, za svaki okrug je data dinamika kako će se po kojim ministarstvima upošljavati novi republički inspektori i naravno na taj način nadomestiti sva ona upražnjena mesta koja postoje po sistematizaciji, a i povećati naravno broj izvršioca jer ćemo time uvesti u legalne tokove sve ono što se radi na teritoriji okruga, a naravno naši inspektori su i raspoloživi i u ostalim okruzima, naravno po svojim planovima svojih inspekcijskih službi, odnosno šefova i direktora inspektorata. Još jedna aktivnost koja nam je značajna u svakom periodu i kod svake neke, da kažemo, eventualne vanredne situacije, pa naročito i u zimskom periodu, jeste štab za vanredne situacije. On se redovno sastaje i tu se aktivnosti odvijaju po planu. Mi svake godine, na kraju završetka godine, u obavezi smo da prosledimo plan aktivnosti i izvršenja za tu godinu sektoru za vanredne situacije pri MUP-u Republike Srbije, tako da za ovu godinu, za 2020. imamo jasno definisan plan po kome radimo. Tu su redovne sednice Okružnog štaba za vanredne situacije. Naravno, tu je i svaka moguća eventualnost kod bilo kakvih, da kažem, katastrofa, nesreća, poplava, da se održavaju i sednice koje su vanrednog tipa. Mi smo u ovoj godini već imali jednu sednicu koju ste i vi pratili, to je bila svečano radna sednica 1. marta povodom Svetskog dana civilne zaštite. Naravno, imali smo u toku godine i veći broj vanrednih okupljanja s obzirom da je teritorija našeg okruga, grad Pirot i opština Dimitrovgrad proglašena kao zaražno područje za afričku kugu divljih svinja. Ono što možemo da pomenemo, znači dotakli smo samo neke, da kažemo, od tema koje se na okrugu, odnosno na nivou okruga i gde sarađuju sve opštine, pominjete uvek u svim aktivnostima, vi jeste, da kažemo, predstavljate vladu na ovom nivou, u vezi ste sa njihovim telima. Ono što mi interesuje, da li imate saradnju sa svojim kolegama i kakva su tu iskustva, koliko je značajno da razmenite neke iskustva i nove informacije? Naravno, mi imamo redovna okupljanja, redovne sastanke sa svim načelnicima, njih je 29 na teritoriji Republike Srbije. U stalnoj smo vezi u komunikaciji, naročito, da kažem, ova pet okruga na jugu Srbije, tu je, ako ne na dnevnoj, ali na nedeljnoj osnovi komunikacija. Imamo predstavnicu, načelnicu Južnobanatskog upravnog okruga, koja je i član Koordinacione komisije u Vladi Republike Srbije, koja nam je direktna veza za sve ono što je neophodno da se rešava i što su naši, da kažem, problemi na teritoriji cele Republike Srbije. Svi načelnici okruga imaju identične, tako reći, probleme, tako da je ona naša veza sa Koordinacionom komisijom, ali smo vrlo često i mi uključeni. U prošloj godini smo imali dva susreta sa svim predstavnicima Koordinacione komisije, tako da i nas uključuju u rad te komisije, što je vrlo značajno, jer u datom trenutku kada su svi direktori inspektorata i svih resornih ministarstava na jednom mestu, naravno sa našim ministrom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, operativnije je mnogo izneti problem u datom trenutku i onda su problemi i rešivi. Načelnice, mi vam želimo uspeh u radu i u ovom mandatu, što će se sigurno odraziti i na okrug, na sve opštine okruga i na grad Pirot. Naravno, ja ću dati maksimum od sebe, pa se nadam da će i ovaj mandat biti jednako uspešan, ako ne i uspešniji od prethodnog. Objavljen je javni poziv programa Swiss Pro pod sloganom Snage udruži, podršku pruži. Cilj je povećanje dostupnosti i kvaliteta usluga socijalne zaštite za najmanje 500 korisnika i korisnica iz ranjivih društvenih grupa.
može konkurisati 96 lokalnih samouprava iz regiona Šumadije, Južne i Istočne Srbije. Među njima su i Pirot, Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad. Biće podržano 20 lokalnih samouprava sa do 12.100 evra po projektu. Cilj programa može biti uspostavljanje nove standardizovane usluge socijalne zaštite koja se trenutno ne pruža, proširenje postojećih usluga radi uključivanja većeg broja korisnika ili pilotiranje inovativne usluge socijalne zaštite. Javni poziv otvoren je do 10. aprila. A javno preduzeće Gradska toplana u saradnji sa gradskom upravom sutra će obeležiti 5. mart, Svetski dan energetske efikasnosti. Tim povodom učenici osnovnih škola posjetit će toplanu u 12 sati i na prigodan način, poštujući slogan akcije Sačuvaj energiju za bolju planetu, sa zaposlenima u ovom javnom preduzeću obeležiti ovaj dan. Likovni radovi koji su rađeni ovoj temi bit će izloženi sutra u prostorijama toplane. Rukovodstvo ovog javnog preduzeća školama će podeliti edukativne društvene igre o temi energetska efikasnost. Sve aktivnosti povodom obeležavanja Svetskog dana energetske efikasnosti organizuju se uz podršku Ministarstva rudarstva, energetike i GIZ-a. A prezentacija javnih poziva i konkursa koje je nedavno raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje biće održana u Pirotu u petak u podne u sali Skupštine grada. Biće predstavljeni uslovi i način konkurisanja i realizacija programa. Poslodavci koji žele da prisustvuju u prezentaciji mogu da se prijave putem broja telefona 305 040 i 305 022 ili na mailove aleksandra.stojanović@nzs.gov.rs ili suzana.đorđević@nsz.gov.rs. Prezentaciju organizuje filijala Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot. Škola za osnovno i srednje obrazovanje dece sa razvojnim smetnjama Mladost nedavno je od kompanije Tiger Tires dobila vredan aparat važan za individualni rad sa decom sa razvojnim smetnjama i decom koje imaju poteškoće u govoru i komunikaciji. Lela pliva. Lela pjeva. Bravo. Škola za osnovno i srednje obrazovanje dece sa razvojnim smetnjama Mladost nedavno je dobila digitalni logopedski set, vredan aparat važan za individualni rad sa decom sa razvojnim smetnjama i decom koje imaju teškoće u govoru i komunikaciji. Digitalni logopedski set vredan 350.000 dinara donacije je kompanije Tiger Tires. Na ovaj način škola nastavlja dobru saradnju sa lokalnom zajednicom koja prepoznaje njen rad. Izuzetno je velika odgovornost celog grada, pogotovo kada su u pitanju dece i porodice dece sa smetnjama u razvoju, pre svega zbog toga zato što su njihove potrebe posebne i različite od tipične dece. Svako dete ima svoju potrebu. Ja ne mogu da izdvojim samo našu decu i učenike naše škole, ali deca sa teškoćama, sa smetnjama u razvoju zahtevaju malo veći fokus i pažnju, pre svega zbog toga što su im neke funkcije slabije razvijene, kada govorimo i o mentalnim funkcijama i o problemima u hodanju, u kretanju, tako da briga grada i društveno odgovornih kompanija povećava odgovornost i na neki način rade na edukaciji našeg stanovništva i na ruženju predrasuda koje postoje prema deci koje su različite. Aparat se koristi u individualnom radu sa decom koje imaju teškoće u govoru i komunikaciji, sa decom sa ADHD sindromom. Evo ja bih tu izdvojila poremećaj izgovora, gde aparat ima izuzetno mnogo mogućnosti da pojača glas koji se tretira, koji se koriguje, da ga dete lakše uoči, da ga bolje razlikuje od ostalih glasova i to je što se tiče tretmana izgovora. Aparat ima i kanal za usporavanje, odnosno odlaganje govora, što je dobro kod brzopletosti, kod mucanja itd. Zatim postoji kanal, na primjer kanal za razumevanje govora i to je veoma dobro kod dece koje imaju smetnje u smislu nerazvijenog govora, u smislu razvojnih disfazija kod dece iz spektra sa poremećima iz spektra autizma. Zatim dobar je kod dece koje imaju slabu slušnu pažnju, kod dece koje imaju oštećen sluh.
Ono po čemu je digitalni logopedski set specifičan je što tokom rada sa terapeutom dete može da čuje i terapeuta i samo sebe. Taj individualni rad zaista daje rezultate u smislu da deca koja imaju slabu pažnju, naročito kod njih, koji imaju slabu pažnju, nemaju stimuluse sa strane koji bi tu pažnju još više remetili i onda su koncentrisana i na svoj rad i na terapeuta i postižu se mnogo bolji rezultati. Škola Mladost godinama uspešno sarađuje sa svim osnovnim školama u Pirotu kojima pruža podršku u radu sa decom sa razvojnim smetnjama. Ja mogu sa zadovoljstvom i sa ponosom da kažem da smo mi volonterski radili jedno 7 godina i pružili podršku i pomoć deci redovnih škola i deci iz predškolske ustanove. Ta saradnja je i dalje nastavljena i naravno ta saradnja se širi i imamo veoma pozitivne povratne informacije što se tiče i nastavnika i vaspitača i roditelja kojima dajemo podršku. Digitalni logopedski set je namenjen i učenicima naše škole, a koristit će se u radu sa decom kojom pružujemo podršku. Pre svega sa decom koja zaista imaju problema u razvoju govora i teškoće različitog tipa gde ovaj digitalni logopedski set može da pomogne. Škola Mladost posljednjih godina intenzivno radi na unapređenju uslova rada, infrastrukture, nabavci opreme neophodne za rad sa decom sa razvojnim smetnjama, što je svrstava u jednu od najboljih specijalizovanih škola u zemlji. U ovom trenutku programe od predškolskog programa do srednje škole prati 100 đaka. Festival ženskog stvaralaštva biće organizovan 7. i 8. marta. Reč je o manifestaciji koja svake godine okuplja žene koje proizvode predmete domaće radinosti. Manifestaciju tradicionalno organizuje Udruženje Žene Juga povodom 8-martovskog praznika. Ovo je jedan od načina na koji Udruženje pruža podršku ženskom kreativnom preduzetništvu i ekonomskom osnaživanju žena. Festival će se održati na Trgu pirotskih ratnika. Na repertuaru Pirotskog narodnog pozorišta večeras je predstava Strah, jedna topla ljudska priča. Autorski projekat reditelja Igora Vuka Torbice. Ovaj komad je premijerno odigran 13. februara. Komad je inspirisan motivima dela Franca Ksavijera Hreca. Predstava počinje u 19:30. A minulog vikenda u Nišu je održano republičko takmičenje u plesu. Takmičili su se predstavnici nekoliko stotina klubova iz regiona u nekoliko kategorija. Na ovom takmičenju uspešne su bile i članice plesnog pirotskog kluba Swan Dance Company. Grupa od 20 devojčica uzrasta od 7 do 14 godina, članica plesnog kluba Swan Dance Company, osvojila je prvo mesto u kategoriji hip-hop formacije na regionalnom takmičenju u plesu u Nišu. Treniram već 2 godine i ovo mi nije prvo takmičenje. I čime ste se predstavile na takmičenju u Nišu? Hip-hop formacijom. Bilo je prelepo i zabavno. Pripremali smo se 2 puta nedeljno za tu koreografiju i zadovoljna sam prvim mjestom. Je li ti ovo prvo takmičenje? Nije. Gde si još bila na takmičenjima? U Beogradu, Pirotu i u Vlasotincu. Na ovom takmičenju u Nišu, kakva je bila ta koreografija? Koreografija je bila zabavna, u pitanju je hip-hop formacija dece i baš je bila zanimljiva. Moja omiljena vrsta plesa je jazz ballet. Jesi nastupala i u toj kategoriji na nekim takmičenjima? Da. Mislim da je ples nešto gde možeš da pokažeš svoje osjećanja i da je baš zabavan. Trener Ivana Ignjatović kaže da je takmičenje u Nišu okupilo brojne klubove iz regiona. Dodaje da su deca veoma zainteresovana za ples i konkretno za hip-hop. Veoma dinamičan ples, veoma je dobar za koordinaciju deca. Mi ovde godine imamo cilj da im poradimo na toj koordinaciji, zato više forsiramo hip-hop, ali sledeće godine sa ovom grupom planiramo da radimo baletske tehnike. Kasnije deca se opredele da li će hip-hop ili balet, šta ih više interesuje. Regionalno plesno takmičenje Ni Dance Fest prvo je ovo sezonsko takmičenje na kome je učestvovao Pirotski klub. Organizovano je pod sloganom Ples je stanje uma. Pirotskom klubu Svon predstoje takmičenje na plesnoj olimpijadi u Nišu i danima igre u Beloj Palanci. Klub će tokom leta 4. godinu za redom organizovati besplatnu školu plesa Summer Dance Experience.
Evo jedne vesti iz školskog sporta. Šahovski savez Pirotskog okruga i osnovna škola 8. septembar organizuju gradsko školsko prvenstvo u šahu. Prvenstvo je sutra u ovoj školi i počinje u 17 sati. Pravo učešće imaju svi učenici osnovnih škola iz Pirota. Turnir je kvalifikacioni. Prvaci po razredima stiču pravo učešća na okružnom školskom prvenstvu. Ovo je posljednja vest za ovo izdanje Hronike. Ostanite sa nama, želimo vam prijatno večer.